Darko Mladić danas putuje u Hag i uživo će pratiti izricanje presude u mehanizmu za međunarodne krivične sudove. On kaže da mu je general Mladić rekao da je spreman. Darko je rekao da će on sam prisustvovati izricanju presude, kao i advokat iz njihovog pravnog tima Peta Louis Bagot iz Engleske, koja, kako navodi, nije nametnuti advokat, kako su prenijeli pojedini beogradski mediji, nego savjetnik u Mladićevom pravnom timu već duže vrijeme. Sad je definitivno da će general biti sa jednom pravnom savjetnicom u sudnici. Ja idem, ja ću biti tamo u posebnoj prostoriji i moći ću da gledam prenos uživo. Znači, neću moći da ga gledam kroz staklo kao ranije u onoj publici, ali ću biti tu u jednoj prostoriji blizu njega. Nadam se ću posle da ga vidim, odnosno obećali smo da ćemo se u nekim uslovima videti. Konačna presuda generalu Mladiću mora biti oslobađajuća ukoliko se bude gledalo činjenično stanje i materijalni dokazi, smatra predsjednik Boračke organizacije Republike Srpske Milomir Savčić. Ipak sumnja u pravičnost Haškog tribunala. Ako bi gledali činjenično stanje, izvedene materijalne dokaze, onda očekujem oslobađajuću presudu. Nažalost, imajući u vidu praksu tog suda, imajući u vidu pogotovo opis načina izvršenja takozvanog krivičnog djela kroz tri UZP-a, onda zaista je vrlo mala vjerovatnoća da do toga dođe. Pogotovo će biti interesantno slušati to obrazloženje, kaže Savčić, i presudu koja počiva na izjavi lažnog svjedoka. I presuda koja počiva, kao i prva, i ne samo u ovom predmetu, koja počiva na izjavi lažnog svjedoka koji je sklopio sporazum o priznanju krivice sa Haškim tribunalom, upravo toliko i vrijedi koliko vrijedi taj sporazum. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik kao svjedok odbrane Ratka Mladića 2015. godine je svjedočio u tom procesu. Uoči sutrašnje presude izjavio je da je Ratko Mladić vojnik, a ne zločinac. Mi ne mislimo da je Haški tribunal bio ravnopravan i da je mjesto pravde, da nije uspio pomiriti naroda ovdje u Bosni i Hercegovini, da je donosio različite ocjene, različite presude i da, nažalost, praksa koja je do sada važi za treći generala Mladića, ja njega doživljavam kao vojnika i ne doživljavam ga kao ratnog zločinca kako pokušavaju da ga predstavi. Uoči izricanja presude, pravni tim generala Mladića nada se da će biti uvažene žalbe odbrane na prvostepenu presudu. Ispred zgrade mehanizma za krivične sudove u Hagu postavljen je improvizovani pres centar gdje će akreditovani mediji moći da prate izricanje presude koje je zakazano za sutra u 15 časova. Prenos uživo preko zvaničnog sajta suda biće prenošen s odloženim emitovanjem od pola sata.